أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم. Ima Allaha milostivog samilosti. Kad bi Allah ljude zbog grijehova njihovih kažnjavao, ništa živo na zemlji ne bi ostavio, ali oni ih za rok određenog ostavlja i kad rok njihov dođe, ni da svega jedan ne mogu ni odgoditi ni ubrzati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukrulillahi shukran shukran. اللهم صل وسلم وبارك وزد وانعم على خير البريه محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعه باحسان الى يوم الدين. Riječi budu pa prođu, djela žive pa umru, narodi budu pa nestanu, od njih tek poneki trag ostane, a od čitavih vjekovlja ostane minuta ili dvije. Brda u doline se pretvore, rijeke i mora presahnu, samo jedna jedina svjetlost vječno sja, samo jedan žubor i poj vječno teče i vječno se čuje. Ta svjetlost je Allah Želešanu, ta žubor i poj Kur'ana, Zimušana, koji nikad neće nestati. Njemu neka je samo vječna slava i hvala. Meleki kažu, hode ovako putevima, danju i noću, pa traže ljude, traže mjesta gdje se ljudi okupe i govore Allah Želešanuhu, dogovaraju se, spominju njegovo ime i spominju njegove ajete. I onda meleki počaste taj skup, sjednu među te ljude, pa im bude toplije i da ne znaju. Allah Želešanuhu sa neba spusti spokoj i mir i tim ljudima dadne od beskrajna svoga rahmeta i oprosta. I onda je Allah Želešanuhu spomene, svojim govorom, svojim vječnim jezikom, s onima koji su kod Allah Želešanuhu. Ja ovom prilikom molim Allah Želešanuhu da mi budemo ti koji će melek ko Bog da posjetiti večeras, i od onih koji će Allah Želešanuhu spomenuti po dobru, i da ćemo mi biti ti koji će shvatiti nešto večeras od Allahovi ajeta, nešto se zajednički dogovoriti i biti još čvršći na pravome putu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ja sam, kao što je brat Muamer kazao, Mirza Sarajkić. Volio da sam absolvent, ali pašit će mi još jedan semestar. Imam, znači, još godinu ako god arapskog jezika. Tačno da sam prvi put s ove strane i mnogo lakše sati tamo strane. Ali ako bi sad pokušali, ovo ovako pošljeno pa se ja mogu odbraniti, onako. Čudan je ovaj život, znate, ja većinu ovdje znam, nekako me može stid malo pričati. Većina je tu studenata, a ovi malo što stariji mora da sprofesori, ne znam. Čudan je, kažem, život, jer čini mi se kad god gledam kako ko kome priča i vazi današnji vakt, uvijek oni malo gori priča i onima malo bolji. Ja mislim da je tako večeras. Ja mislim da bi od vas ja mogao dosta toga naučiti, da bi vi dosta toga imali meni reći, ali ja nekako obrnuto danas, valjda pa. Ali ja ću potruditi da eto nešto podijelim sa vama. A zaista se osjećam, da ne kažem kao svi oni počišćeni, ja se osjećam nagrađeno večeras, da možemo pričati. A ono što bi želio,
a to nije bilo prije i svi su prije to govorili, znači večeras to bude jedan muhabbet. A muhabbet nije samo razgovor, to je razgovor sa ljubavlju, ono, kad sjedu jerani, jerance, muslimani, muslimanke, mislim, da li baška, da li ovako, i popričaju ono što se kaže, ko ljudi. Ono što mene u zadnje vrijeme muči i o čemu sam eto promišljao, jest upravo ova večerašnja tema. Volio da razgovaram sa vama, ja nisam nikakav stručnjak u tome, znači ja imam određeno neko mišljenje. Gledam neke strane tu, vi neke druge, tako da se nadam će večeras još čuti predavanja, ne samo jedno. Ja sam treće večeras imao ovoga, klanio sam teraviju kao imam, učio sam ovo, pa sada pričam. Tako da se ja morti nema, onda ništa ima, na vas red. Što se tiče ove teme, insan, kad se osvrne oko sebe, a ne mora se osvrniti, kad pogleda, a ne mora ne pogledati. Nas je Allah Žešanu s vama. Zašto? Allah Žešanu je sve. On je sve tvorio. Ono što vidimo i ono što ne vidimo. Znači, kada gledamo, vidimo Allahovo stvorenje. A kada ne gledamo, vidimo očinji mrak. A u njemu je dokaz Allahov. A to da smo mi njegdje kučili ili nismo, to je naš problem. Allah Žešanu u Kur'anu kaže, glede ovoga, u suri Al-Hadid govori وَهُوَ مَاكُمْ أَيْنَ مَاكُمْ. Znači ovi prekrasni biseri Kur'ana tako lijepo kruže u Kur'anu, tako nam Allah Žešanu poput majke se obraća i kaže Allah Žešanu je sama gdje god ste vi, gdje god bili i u kakvom god položaju vi bili, sjedili, ležali, spavali, Allah Žešanu وَهُوَ مَاكُمْ أَيْنَ مَاكُمْ zna za najskriveniju tajnu, koju ćete tek reći jarani ili jaranci, ili neće, zna za sudu, za osmije, za radost zbog položenog ispita ili nepoloženog. Sve to Allah Žešanu zna i sa vama je, sa nama je, i Allah Žešanu je uvijek tu da nas čuje, kada iskreno nešto tražimo. Jedno od Allah Žešanu imena jeste El Karib, što znači u arabskom jeziku blizak. Karib, kada se ide malo dublje, etimološki, znači stopljen s nečim, skroz blizu, pomiješan s nečim. Allah Žešanu je tu uvijek kraj nas. Uzda, on čuje, on zna kako teče krv kroz naše vene. A na nama je samo da tražimo. I zaista, sve što smo zamolili, ja ne znam, ja stvarno u životu, eto, ako imaš sad se pohvalim, mogu da se pohvalim, hvala Žešanu, sve što sam u životu ja poželio, ja sam sve dobro. Ne znam, sve što sam željela, to sam imala, to šta je ono bilo, to. Sve što sam imala, to sam željela. Ja stvarno, samo Allahu i memorom, ničim drugim. Sve što sam želio, od, da kažem, pjesme nekog pjevača ga slušam. Poslušaj me na nekom, ne znam, radiju i on je zabra volja da je poslušaj. Tako mi Boga koji nas sad sluša i znao mi to meni sve ispunio. I ono možda što nije dobro za mene, ali ja sam to stvarno iskreno poželio, Allah Žešanu mi je dao. Znači, Allah Žešanu kao gospodar. I ovo je stvarno nala jedna muđiza, to ne ja nije. Gospodar Žešanu nam je sve stvorio, dao nam je zemlju, dao nas stvorio. Vid nas mašala, veliki, fini, bitki, pokretni, ne možemo biti bolji, jel? Dao nam je hranu u zemlji, dao nam je zrak da dišemo, vodu, pored toga nas oblači, pored toga mi tražimo kuće, evo vam kuće, tražiš, hoći na fakultet, evo, koji ćeš fakultet, tražiš posao, evo posao, pare, sve to olaze šanu u dadne. Znači, pogledajte sad taj odnos, neko ko ti je sve dao, sve ti stvorio, i opet ti služi. Allah Žešanu služi ljudima. Nažalost, čini mi se više nego što, mislim, da li njemu ljudi kako služe, njemu to ništa ne treba. Ali Allah Žešanu, nakon toga što je sve stvorio i sve nam dao, opet je tu, stanom u svakom času, da nam kaže, treba li se šta? Ako to se treba, smo malo dunjaličke neke ovako sfere, razmišljamo, ja se pitam,
pošto mi je to sad trebalo neke poslove i to neki ljudi rade, ima li gdje direktora na zemlji? Da se čovjek napravi svojim parama fabriku, da donese najbolje mašine, da ti kupi onu prevoznu kasu, da obezbedi topli obrok, da te obuče, da ti radno i paradno djelo, da ti napravi kuću. I pored toga svega, ima li takav direktor, i pored toga svega, još da dođe, da stalno bude u tebi da pita, joj, mamre, jesi gladan? I bil popio šta? Bil muzički, mislim, nema tog direktora. I još ako ti slučajno zakasniš nešto, ko što mi kod Allaha džellešanuhu zakasnimo, no. E, tijem gdje, znači, pomoć, bura, brate, da naučiš koji hač. Još ako zakasniš kod takvog direktora, on opet, ma dobro, hajde vam, evo. Toga nema da mi znao. Ti sam prciju nauči prve, ako bi se tako nešto slučajno dešavalo. A čovjek i čovjek su isti. Allah subhanahu wa ta'ala je toliko uzvišen. I toliko nam je dao. I toliko nam opet služi. Allahova milost nešto podvoje neupitno, podvoje dva. Toliko obeskrajno da se o tome ne može razgovarati uopšte. Ali ja sada uzmam drugu stranu. Allah džellešanuhu. Možemo samo da ga slavimo. I da pričamo o njegovim ajetima, o njemu samo ne možemo puno da razgovarati. A da pričamo o nama. Ako se Allah džellešanuhu tako odnosi prema nama. Evo, meni dao sve. Ne znam vam kako šta. Ali daje nam dosta toga. Sve nam daje. Mislili da to mi ili ne mislili, bili svjesni toga ili ne bili se. Ajmo malo pogledati, i to je sad ta tema, kako se mi to odnosimo prema Allahu džellešanuhu. Ako Allah džellešanuhu uvijek blizu, i ako uvijek ispunjava ono što želimo, jer smo mi kod Allahu džellešanuhu, jer smo mi tu negdje, radimo mi šta, imamo mi kakvu ulogu. A prvenstveno ovdje govorim na, i mislim na nas, Allahu hvala, ljude kojima Allah džellešanuhu stvorio srca i u njih ulio taj nur upute. I ovdje se sjetio jednog ajeta iz sure Al-Anfal koji govori o nam vjernici. Kaže Allah džellešanuhu: innamal mu'minuna alladhina idha zukirallahu wajilat qulubuhum وَإِذَا تُتْلَ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَمَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ شتاو ذات الله جزانونا داو قرآن كتالب nešto ne valja, hoćem da budem nekakvi u tom katalogu zubor istini upute kako su. Vjernici su oni istinski, innamal mu'minun, istinski, zaista istinski vjernici su oni koji kada se Allahovo ime spomene, njihova srca zatrepere. Njihova srca se ispune ljubavlju. A kada se ajeti njegovi uče, kada neko znak, neki Allahov spomene, oni sigurni postanu zadatkom imanem. Raste im iman, a iman je sigurnost. Da ja kao jedan, ako sam musliman, mogu biti predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Odnosno da mogu pobiti sve sile ovog svijeta, jer sa mnom je Allah, a sa njima nije nikom. Sa njima je šejt. Allah, rabbi im tako. I osanje se samo na Allah džellešanuhu. Nema Eran Muamere bil ja otišao tamo. I čovjek neće biti tako, ja uradim. Ili Mirza, ja sam tako, ja mogu da ja to kup neko auto, ovo ono, to je dobro, znam, ja ću se voziti. Nema toga. Allah rabbi ne te vekelun. Allaha se pita. Mi kad god sebe pitamo, mi ćemo za sebe nešto činiti. Allaha se pitamo, on će nas putiti da učinimo ne samo za sebe, već za sve ljude oko sebe. Sada kad smo ovdje, ovo veđilet kulubu u arapskom jeziku, stvarno je to prelijepo. Veđilet može biti strahuju, može biti da se usiče na srca.
i može biti da su puna ljubav. E, to je neka tema koju volio da, da razmišljamo o njoj, da pričamo o njoj. Našto se to nama srce da trepere? Znači se mi to pobojimo, ja, prvi, šta? Šta to nas? Šta to nas toliko očistosti koji mi rekem, pa joj, sad sam ja, pat. Sad nema, sam on tu. Je li to možda, ako smo studenti, možda se prepanem dođi ispit? Uf, joj, rimsko pravo, ekonomija, statistika, književno, stara, klasna, projektovanje, majko, ne, a veđelet kologo, majko će te, daj, gdje spustaj, sad uči to. S druge strane, to je balova, mislim. E, imaš vam 200 maraka, odmah, joj, je, gdje ima 200, ovdje ima 200 maraka. I onda veđele od klubu, nama fino, mi odemo za. Ka? Do koje mjere je to dunjaluk ušao u nas? Da ne idemo krajnost, mi živimo na dunjaluku, od njega se moramo križiti. Ali do koje mjere smo mi njemu predani, do koje mjere on nas rani? Mustalaž za sanu. Ima jedna hikaja. Kaže da jedan čovjek, obični insan, došao kod nekog šeha tamo. I sjeo pred njega i kaže, šef, Boga, ti si pametan ovako čovjek, gdje ti meni kaže, gdje sam ja kod laža sam? To ja znam, značan sam. Ovaj šef, znam to je. Tako, laš, ba na marš tamo, šta, ta, isti rago šef. I čovjeka baš to kopkalo, šta će, kako će, gdje će. I čuje to za nekog ovako učenjaka. To već malo polja da ređe u slamu. I ode kod njega i sjede tako, ali se opet prepao da ga neće od starac, pa malo ovako staje, ja bi tebe nešto pitao, ma šta mo pitaj, ma de, ne. Hajde, kaže. Kaže, ali me, kaži ti meni, kaže, možeš nikako reći, gdje sam ja kada lađu sam. Znači, ovaj, ooo, kaže, pa gdje ti neće to znati kako se kaže. Pa znaš, mo kaže, kako ne znaš. Hajde ba, resim, gdje sam ja kod lažu šta? Kaže, dragi moj insan, zavijes ti malo u svoje srce. Pa pogledaj, gdje ti je Allah u tvom srcu. I tu gdje ga nađeš, tu si ti ako Bog da kod njega. Al pazi, kaže, Allahova milost i rahmet i njegov pogled dopire samo do blisku i njemu. Oni koji su blizu. I čovjek, jedan se okahari, kada je pogledao, žena, kuća, ženca, njiva, auto, sin, od kurti nađe, tam na 16. nađe, to ti moglo bi se klanjati, Allah za ušam. Hvala Bogu, kaj se prenosi da je koncert, ko pametio i vratio se. A ja nekako to gledam kroz ovu današnju situaciju. I navodim nekoliko primjera iz našeg svakodnevnog života. Stvarno ljudi, koliko sam, ja to stalno sa sobom razgovaram. Znači ovo ko neko predavanje, u stvari meni predavanje pod broj 1. Ja stvarno sa sobom često razgovaram kad igram igrica na kompjuteru. Kad gledam filmove. Kad nema, nema ti šta sad neće to odvući pažnju. Ti ako šetana, on servirao sve živo, ne, a šta neće. I kad on mene tako uvijekim klizeći, ja padnem, razbijem se, onda ja tako razgovaram sa sobom. Musliman, hvala Bog, Allah za šan otvori oči i srce. A koliko, koliko tu ja hoću, koliko ima ahireta u ovome životu. Ima koliko bili muslimani, nekako sve, ovdje sve navadim, ali sve mi, sve se svršava i nama da neđe u 5 minuta da ja to sredim, te bit će fino, taman, planio sam, ja ugrio sam, malo idem, ajde se u džan. Sve se završava na nekoj ekonomiji. Ako smo kod ekonomije, neki dan sam baš sam nešto računao, evo ako, jelo, dnevno, znači za stomak. Mi se bojimo, naravno, muškarca stomaka, pa će ona reći stomak, vidi, ima. A za stomak ovaj, znači za hranu, mi dnevno, insan koji je sam, nije bitno,
potroši 5, sad znam svakog dana, 5 do 6 maraka, u kuhanje razmišljanje ode jedno 3-3,5 sata, znači šta se pravi, ali ja uzmam minimum, znači ja pazite, ja govorim o minimalcu nekom. Da ja govorim o energiji i drugim stvarima koji su to sve odu. Znači svaki dan, 3 sata, 6 maraka i ne znam sad koliko bilo energije ovdje, hajde, nije bitno. I onda ja sebe pitam, jesam svaki dan taj što sam odvojio za sebe i za stomak, a mogu sam i manji, ali nije bitno. Kad sam odvojio za stomak, za sebe, jesam ja svaki dan mogu dati Marku, brat koji nema za tvoje sadatko. Jesam mogu svaki dan pol sata uzeti Kur'an u zimušan i napiti se ovoga za dušu. Ote, i duša je žedna i gladna. I vidi gdje sam ja. Šta mi to Allah Žešanu kaže? Danas je težak vakit. Pa da mi bude lakše. To umjese je dan. Hajde. To nije svakodnevno. Jel? I onda polako tu nekako ko umiremo, zapravo zastavimo na tom putu kod Allah Žešanu. I onda, gdje smo mi? Eto, gdje smo kod Allah Žešanu. Druga stvar, ovo kad je opet oko veđila s klubom, kad srce treperi. Ode raja, braća, nije bitno, prijatelj, odemo na kahvu, odemo bilo gdje, sedemo i pričamo, evo, sve ćemo na srca od sada. I ja ću reći, svidio, rekam slomio nogu, ma sve jedan ću se okrenuti, ma garantim glavom, sve ja prvi, pa što je slomio, šta kako, je svi ovo pezala se opet razvila, ma gdje kada, otkako, šta je, u redu, ajde drugu stati ženi, maš, to je dobar znak, to je neko znati ženi, znači oči nauke, ali istom tom si, jel ma koliko bilo Muhameda, Sulja, ne znam nija koga, rec, ima ona, ajde, tako mi sunca, i zore kad sviće. Da, šta bi bilo s tim bekom? Ono, pa ja, to, šta to? Tako mi sunce i zore su, šta? Sunce i zore, ne, to, šta, šta? To će, hoće ono, hudi, ja ću sad neće, da vidim, daj malo, ja vadim, tako ti stvari. Ja, gdje sam niko razvan? Ista je stvar, evo, sa ovom odjećom, ja. E, koliko sati tu, e, zapravo sad treba da se nađem sa njom, jel? Ja s tim nacikram, ne mogu biti ljepši na mišin, sve dio, akvar, dio, ovo, ono. Nema, moram ja biti fin. A, ajmo klanjati sabah. Ne počeš ja. Nije jabde su dokada, nije te nije umio. Spala je, u pidžami klanja. Podne, trener. A tu, subhane, ota, Allah je Žešanu, stvorio nas. Sve i evo. Jagodice nam dao i stvorio i. Stalno kod nas, sam pita kad ćete, šta ćete, ma šta bi volili da vam dam se malo. A, neko, ono, znaš, to je ono kod nas, te to je prosto dobro, znaš, ja kod njega ćemo, ono, smo fljuzi, znaš. Pa ovaj, ti to ne da, znaš, ne mre cura, te češće sušao tako, ma što, ja, dosta ne bi šo, minute ne bio sa njima. Allah Žešanu, suvane, toliko je milosti. Mi ne možemo njegovu milost dostići, ja ne pričam o tome. Ali možemo biti, ovo što kaže Minune Hakka, možemo se balan, pa čita se svijet raduje, ne znam, tim bekama i tim golovima i ligama šampiona i mi zajedno sa njima. Ali mi jedini imamo balan lahzo samu da se svaki dan smijemo da puknemo s nje, da smo toliko radosni da, pa ona ja sam bio, režu mu sve on se smije, pa što da kada je fino. A ona jedan drugi bio, kad je bio kod Heraklusa zarobljen, pa ovaj mu sve mu živo uradio, ne bi primio kršćanstvo, ne bi ga slomio, ovaj bio jak, uzeta radi Allahom. Bio jak, nije, ništa nije htio. I ovaj se Heraklus razljutio, neće ni ženske, neće ni zlato, neće, ma ništa neće. Pa kad je djeme poljubi, samo ne moraš priznat kršćanstvo, kaže, ma ja ne ljubim, kaže, neći, ti se ne vjerim, ne se vjerim. Ubit će te, ma ništa, on se samo smije. I došli da ga bati, kotao pun vrelog ulja. Bacao sa sahabe prije njega. Baci, znači čovjek. Odmah posti gore sključe su. Sve im se Allah snimio i podređu.
I trojica prije njega. I dođe on i zaplaka. Rakli, jadna, iđi dole. Šta je bilo kad se zaplakaj, kaže, sam poljubiti, kaže čaj. Kaže on, a nisam ja zato zaplakaj. Pa što? A kaže, znaš ti balan koji će mene Allah Dželešanuhu doće gore pripremiti što nekako šehid umro. Znaš, pa to oko nije vidjelo, uho nije čulo, ma svi stanovnici nebeca i zemlje će predame izaći i lisu će Allah Dželešanuhu dočekati. Pa zato ja platim, aj sad jednom i jednom ćemo dočekati. Kaže, kud nemam 70 života, 80 puta me bataš u uključenu bolje. Subhanallah. To su bila mjerila, nekad su to bila. I ti znaš zašto je taj čovjek živio. Za hiret, prapo, plaćim 180 puta nekoga živo odr. A mi plaćim zato što sam pogrebu jaknu sa pijet. Ajde, da ne bila neka. I ima u Kur'anu, u suri, događaj vakija. Kaže, pa se govori, gdje je koliko da laži Lešanu, pa Allah Lešanu prvom mjestu kaže, wasabikun as-sabikun, ulaika al-mukarrabun. I oni prvi i uvijek prvi, oni su kod Allaha blizu, oni su Allahu blizu. A ovo sabikun, znači prvi, a znači onaj koji se toliko dobro takmičio nečem, ma ovdje ste svi povrata. Kakav Ronaldo, Rivaldo, Carlos, ništa. To su oni koji se, što se kaže u narodu, grambali za dobra djela. Ovaj dođe nešto skloni, ovaj njemu, neka ja ću ovaj sud, sve cvjeta. Ti su ljudi, kaže su predaj, na dunjalku živili ahiret. Toliko su oni zaljubljeni bili u ahiret. I toliko su bili bliski Allahu Dželešanuhu, osjećali ga i sami se njemu klanjali. Da im je ostao pomijen, da su oni, jedino su oni mukarrebu, Allahu bliski. A sad sam ja onaj ko malo nas naskiruo, jel da? Ja sebi jesam naskiruo, ako često sam naskiran. Pitanje je uvijek, što se svakog ovako postavljenog problema, šta kako činiti, šta radi. Jednostavno, i sam je srednji put, i sam je vjera koja je bliska duši, koja je rahati. E, neće mi sad čuda činiti da bi mi, to samo koraci trebaju mali da bude, a žena kaže, ko ustane radi mene, ja mu pođem. Ko mi pođe, ja mu počućim. Znači, ja traži puno od nas. Allah Dželešanuhu, što traži od nas, prva stvar po meni je ono što se kaže, sjećanje na Allaha Dželešanuhu, da ti je stalno na umu. Ako kaže, Allah Dželešanuhu kaže, sve skuru nije skurku, pa daj sjeća se vi, mene, ja će vas sjeća. Ma da ću vam sve što hoćete u suri Bekara. To je ključ nekih ti naših problema, da to sjećanje, nama su sjećanje dunjaločke stvari i problemi, samo idemo za njima i rešavamo ih. Dunjaluk treba rešavati. On je, jeli, to polje za ahiret. Ali ne može dunjaluk stalno biti na um i nije dunjaluk sam ti. Kaže Allah Dželešanuhu, eto klanjam, ekini salata li zikri. Prevode kaže, klanjaj namaz. Da bi ti ja uvijek na umu bio. Nemoj, ovak, četiri rekata puko, i ode, ni blizu kod lađe sam. Ponesi, uzmi te namaze ko gorivo, pet stanica, ideš, balan, svaki dan ideš do dženeta, tako se predstavi. I treba ti gorivo, pa te zavodu, sa inna hajra zadi takva. Daj, obskrbite se, a najbolja obskrba je takvalu. Kad je takvalu, takvalu se namazu. Ideš, treba doći 500 km. I na svaki 100 km uzmi malo gorivo. Ali klanja je taj namaz onako kako treba. Ne. Ima tamo određeni islamskih pravnika među kojima je posebno Jusuf Kardavi, Allah nagradi, u današnjici, koji toliko ističu u islamu taj kvalitet.
pa kažu e Bog do da mi klanjamo par admira kod Muamera i onda njemu reknemo ja imam to, stisla me ne znam šta. A to ti je Bog dao pet stanica u danu, pet oaza u pustinji života, pet namaza, da mu sve živo rekneš. Sve Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, daj na sebi se što duže zadržite i ektiru bit dua i što više dova kažu. Dova, Allah žan za sve jezike. Pa Bože, daj mi ti pet maraka što mi treba da napravim kuću. I daći ti Allah za samo sigurno. Daći ti 100 puta više. A ne to zdrzi, pa odi kod Mehe i njemu nek daje mara ikako 5 maraka. Pa Meho je to isti. Ima, ovo kad gdje smo mi kod Allah za Zašanhu, ima jedan pokazatelj, kaže poslanik i Allah za Zašanhu, da mi možemo znati gdje smo mi to. Ima hadisi kuci, ima i nekoliko. Ja ću početi s ovim koji kaže, kom Allah za Zašanhu kaže, doista, onaj ko se sa mnom obraduje, koga ja obradujem, i ko poželi mene vidjeti i sresti se sa mnom, biti sa mnom, pa doista i ja se njemu radujem. I želim se što prije sresti sa njim i vidjeti ga. A onaj ko se meni ne raduje, ne želi me vidjeti ni sresti sa mnom, doista ni ja ne želim ni vidjeti ga i sresti se sa njim. Eto, gdje smo mi kod Allaha Dželešanuhu? Eto, ključa problema. Koliko mi želimo, dotle smo došli. Vama kjane atallahi mahzura, kaže se suri Isra. Allahovo davanje nikom od mrava do najvećeg kjafira nije uskraćeno. Pogledaj česti toga ajta. Al ima atallah, Allahovo davanje, ispunjavanje želja. Sve ispunjava Allah Dželešanuhu. Naše je pitanje koliko mi želimo biti blizu Allahu Dželešanuhu, dokle ćemo doći. Jer želja proizvodi volju, a volja proizvodi rad, a rad nas dovodi do određenog cilja. Drugi hadis kutsi, mislim ovo što ja pričam, to je sve može biti korigovano to nije. A ovo što Allah Dželešanuhu kaže, bilo u Kur'anu, bilo hadis kutsi, o tome mi nemamo šta pričati. Ovo nije nikakav mir za starajkišnju sam. Moj je govor isto kao vaš. Ja, svi smo dadem, ademe zemlje. Ali Allah, slušajte se, kaže Allah Dželešanuhu u drugom hadisku. Kaže, lev arefe mu'aridune anni intizari lehum lematu šavka li haza balul mu'aridine anni fema balul muštikine ilaj. Kaže Allah Dželešanuhu. Da samo znaju, da Bog doznaju, oni koji od mene leđa okreću, koji ne vjeruju u mene, koji bježe od mene, koliko ja čekam da im okreću, koliko ja čekam da ih obasim svojim rahmetom, oni bi iz tog trena umrli od žudnje za mnom, da se sretnu sa mnom. Ovo je za one što bježe od mene, što mi okreću leđa. A šta je tek sa onima koji me vole i žele se sretiti? Subhanallah i razvijem. Allah Dželešanuhu toliko čeka griješnika i nevjernika da kaže iskreno Bože oprosti. Da bi od tolike milosti da bi čovjek naprosto umro, a da samo da idem gospodar, kad me toliko čeka da mi oprosti, a ja sve vamo u trosko što kažem. I to je ono što mi trebamo činiti. To je ta inicijalna kapisla. Želja za živom na hirati, želja za hirati. A možemo raditi najmanje stvari. Jer opet Allah Dželešanuhu hadis kutsi kaže
u jednom mjestu afdalul amali, u drugom ahabbul amali indallahi adranuhu wala ukalla. Najdraže, najsevapnije djelo kod Allaha dželešanuhu je ono koje istrajno činiš, pa makar skroz sitno bilo. Ne traži to niko da lance, da ne spavaš, da ne znam nija, umreš, zikreći to. Osjećaj je tu. Insanci znaju kad neko nekog voli. Znaju se oni. Mali tu stvari, rekli. Tako isto lahom se osavno. Mali stvari kao život čini. Ali to opet onaj kvalitet. Edremuhu, onaj koji uvijek stalno činiš. To djelo. I na kraju ima jedno u Kur'anu šifra kako biti voljen od Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu, ovo je katalog, da ponavljam. Allah dželešanuhu je sve fino napisao kako i šta da uradimo. A mi opet nećemo. Pored toga što nam je dao sunce, mjesec, što kaže jedan stariji čovjek, ah baba, to mu da kaže. A kaže, budala zna da ima Boga, mislim. To je više toliko esemljeno tome priče, da mislim, nema to se više ne treba prišli. Ali na lažu šanuhu, na Boga, potem Boga, sve živo ukazuje. I pored toga što nam je dao da ovako zaključim, dao nam je knjigu, uputnicu. I za sve probleme, na sarat, na filke, tada više, ništa u ovoj knjizi nismo ispustili. A gdje nađi sve što te interesuje. Kaže, evo prekrade Allahom. Kaže, da sam izgubio onaj konopac kajas, okovratnik od 9. Našao bi u Kur'anu. Ebu Bek, kaže, to je neobična stvar. A to je čovjek koji je vjerovao Allahu dželešanu. Toliko je koristio katalog za život. Ovaj i onaj, da je mogao naći neobičnu stvar. A ne možeš ti, balan, vidiš prvi put talog od Nekermana i joj, gdje se kaput? Moraš malo čitati, pa vidite, a vamo, majte, vamo, zima, ljeto, te. I nakon dana, samo ko čita svaki dan odmah otkrivno. Tako i se Kur'an, znači, druži, on sam ide, on hoće da bude sahi, drug. I kaže Allah dželešanu u suri Saf, inna Allahe yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, ka'annahum bunyanun marsus. Allah dželešanuhu voli i garantuje svoju ljubav onima koji se žrtvuju, koji se daju, koji se trude na njegovom putu. Zajedno, pazite sad, nije završeno, zajedno. Ko ne cigle od utvrde, ko građevina čvrsta, te Allah dželešanuhu voli. Vraćam se opet na hadis kudsi iz Buharije, pa svi hadis koji sam rekao su sahije, ako neko možemo provjeriti kasnije, ne znam. Iz Buharije kaže Allah dželešanuhu jednom hadis kudsi. Kaže ovako. Kad Allah dželešanuhu zavoli nekog roba, Hasana ibn Hasan, on zove Džibrila alejhis selam i kaže, znači ne uzvišeni melek, Džibrilu alejhis selam, budi mi svjedok da sam zavolio tog roba i oprostio mu sve. Džibril a.s. izlazi i svim stanovnicima nebesa glasom kaže, o stanovnici nebesa, budite svjedoci da je Allah dželešanuhu tog i tog roba zavolio i neka je na njega njegov blagoslov. I tada svi stanovnici nebesa i zemlje donesu salavat na tog čovjeka. I od tog salavata u hadisu stoji, napravi se rosa, kiša nevidljiva, koja padne po zemlji i na čitavoj zemaljskoj kugli ostane lijep pomin o tom čovjeku. Eto. Allah dželešanuhu daje priliku, daje nam upustvo kako ćemo biti voljeni od njega. I daje onda u hadisu šta je tome nagrada. Poslanik alejhissalatu vesselam voli milijardu ljudi. I više. Ali eto govorim. Nikom on nije nikakve štele radio.
generacije umrle posle njega. Poslanik alejhi selam, najvaljenija osoba na zemlji. Pala je kiša. Ljubavi i pomena o njih. Mehmed al-Fatiha voli, ne znam ko ne voli od muslimana. Allah ga je volio. Salahudina je ljubio i brojne ljude. Nije džaba našem predsjedniku došlo po Bosni na džanaz, na kod zemljeri. Što bi to šta? Iš nešto usrcati pa ti fino kad čuješ sad Alija. Pa kad vidiš na ovom televizu zapukom čovječ. Ima ne, neka kiša pala na sve. Nešto radio, borio se. Svi se bili i na njegovom putu. Imao grupu ljudi, čvrsto se borio. U džematu. I Allah ga džanahu zavolio. Mi smo tada u džematu. I mi trebamo dosta na tome poraditi. I posle svakog ovog tijela trebalo bi nešto dogovoriti. Da se održi taj džemat. Ako smo upan slišta u tijelu. I trebali bi ovako da budemo gotovo svaku noć. Ali opet. Koliko smo blizu Allahu dželešanu, toliko ćemo to uraditi. Allah dželešanu samo kaže. Ako ćemo nešto uraditi. Kale rabbukum ud'uni estecib lakum. Gospodar vaš vam kaže. Tražite što hoće. Zovite me. Estecib lakum. Ja vam dajem. Kraj. Nema uslova nikakvi. Zovite me. Haso, zovi me, eto me. Nema, ako ja dođem i ako završim predavanje, zovite me, jeste li bleko. Ovo je za tele kad i badi, ani finni kari u džibu dao, jeste daj, i za dao. A opet, kad pitaju robe o meni, ja sam bliski, ja sam tako koji je blizu, koji sve sluša. Kada me neko zove, odmah odgovorim. A mene može rođena mati zbati, ja dok se otrijezim, dok dođem sebi, dok pa dok vidim šta mi je prečevam, Allah dželešanu ne ima kod njega nikakvu uslugu. I na kraju, odužio sam ja malo, ne znam šta ovo bi, halalte mi, pošto je pohladno ovdje. Na kraju, pošto je islam vjera koja uvijek olakšava ljudima i donosi im sreću. I to znam izvijek bil mu beširen menezira, bil mu beširen neku sreća, sreću donosi u sve, čovjek. Ja volio da završim tako. Ima također hadis koji kaže poslije obavljeni namaza Allahu najdraži farz je usisti brata muslima. Zabavio sam taj hadis. A ja da vas obr, mislim da opet ukažem na tu Allahu samu milost, pa da nam bude nekako, bude čovjek, bude sretan posle toga. Kad zna da je rob tako gospodar. Opet u hadis kuciju iz Nevine zbirke koji sahih kaže Allah zašao. O sine Adame. Kad god si me pozvao, kad god me pozoveš i nečemu se od mene nadaš, ja ću to učiniti i oprostit ću ti i uopšte neću gledati na to što je bilo. Neću se. Sala u Bali. Opet kaže, o sine Adamu, ako tvoj grijez stignu dopru do, a nared se maj do oblaka nebeski. A ti opet iskreno me zanoniš, osjetiš me, zna da sam karib, da sam ja blizu, pa me zovniš. Ja ti opet. O sine Adamu, da mi dođi, sretnije se sa mnom. I da imaš grijeha koliko zemalske kugle. A ne učiniš mi širk. Budeš svjestan da sam samo ja taj koji je bio blizu. Da sam samo ja taj na kojeg se možeš oslanjati. I koji dole primam. I koji se uvijek slušam. Ja ću ti doći sa istom takvom zemljom punom oprost. Allahu. Kete da Allah ne svi, Allah ne svi ra. Allah žan jednu stvar te pisu. To je ra. I na kraju postoji kraja koja kaže da tam neka davno u nekom selu živio neki insan i onako bavio se pilićim. I imao se takvo piliće i jednom se izležio nekako čudno pilo.
pile, a nije pile. Ali izlegao sam među pilićima i pile. I dolazi komisija i sva govorio, on nije to balon pile. Ma je, zvona šta ne bi. Čovjek bio, bađao s pilićim, još njem redio nije pile. I dođem onda nakon nekoliko vremena, ah ba, dobar. I on tako, i neće on reći da nije pile. No. Kaže, ti ima te ovo pile, kaže. Ovo jes, kaže, zanimljivo. Pa kaže, bil meni ga dao. Makar je kad s takvim ljudima rekao fino da je pile, evo. I dadne u njem pile. I ovaj taj njegov ahbab ode na proplanak jedan. Bio sunčan dan. I što kažu, viti, dine, staci pile u zrak. Kažu da se pile malo protreslo. Malo zadrhtalo. A onda je širilo svoja krila. Vinilo se soku u nebi. To je stvar bio soko koji se izlegao nekim slučajnim špilicima. To je bio soko i on je otišao na bas. Otišao je svoju domovinu. Otišao je tamo gdje on je pripada da bude. Pazite, mi kad se rađamo, naše oči gledaju nebesko. Robinja kad je upitao poslanik gdje je Allah, kad je pogledalo nebesa, bila je pušta. Nije naše mjesto da se završi na dunjalku. Nije naša kuća na dunjalku. Nije naš ispit na dunjalku. Mi smo bori. I mi trebamo malo da se trznemo, da progrdamo i da odemo gore u visinu. Jer Allah Žešanhu, naše duše su bile u džennetu prije stvaranja. Tamo bi trebalo da se vrati. Tamo je naše konačiće. Ahiret je naš život. A dunjaluk samo ispit. Sve što sam ja rekao večeras, ako je bilo pogrešno i ako nije bilo vjerodostojno, ali se trudio da sve uradimo onako kako treba, jeste moja lična greška. I ono što je došlo od šeitana. A sve što je istina, što je korisno, to je da Allah Dželešanu. On je predivan zaštitnik i pomagač. I na kraju da je salavat salam našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem.